Pozdrav svima. U posljednje vrijeme javlja mi se dosta žena u inboxe i one me znaju pitati zašto u inboxima ne flertuješ sa ženama na jednak način kao što flertuješ s muškarcima, pa imam potrebu odgovoriti na to. Za početak s muškarcima ne flertujem apsolutno ni na kojoj društvenoj mreži, osim na OnlyFansu, a na ostalim društvenim mrežama samo isključivo ako neke muškarce znam s OnlyFansa ili od prije koji su mi bili ljubavnici ili nešto slično. I onda me znaju pitati te žene, pa dobro, što ti nisi biseksualna ili slično. Jesam. Biseksualna sam, ali žena mi se treba dogoditi, jednako kao što mi se treba dogoditi muškarac da bih započela ikakav flert s njim. Također, važno je spomenuti da me ne privlače gej žene. Nikad me nisu privlačile jer bi u tom pogledu onda bila u nekakvoj vezi sa lezbikom, ali to nije moj džir. Mene su uglavnom privlačile uvijek biseksualne žene i heteroseksualne. Također, ako ste pažljivo iščitali sve moje kolumne, mogli ste tada se informirati da sam biseksualna prema ženama samo 20% ili 25%, ostalo su muškarci. Znači, žena koja me privlače je puno manje. No, na kraju dana kad se sve zbroje oduzme, spol osobe zaista mi nije važan. Znači, nema mi zaista nikakve veze. Gledam osobe kao osobe karakterno, a ne prema tome jesu li muško ili žensko. Također, kako sam starija, moji su ukusi sve istančaniji i biram puno više i puno mi se teže svidi neka osoba do te mjere da bih s njom spavala. Tako da nemojte se čuditi kad ne reagiram odmah. Imajte u vidu da ja nisam jedna od onih osoba koja nije prošla sve što je htjela. Ja sam stvarno u svojim 20. i 30. živjela seksualno s punim plućima i 40. su za mene vrijeme mirovanja, nekakve samo percepcije. Točno znam tko sam, što mogu dati, a još bolje znam i što očekujem od drugih. Mislim da sam the whole package i kad ne idem na takvu osobu, naravno da ću se vrlo brzo i lako prepustiti na nekakvo upoznavanje. Eto, ovo sam snimala spontano uz filter, da nije bilo filtera sumnjam da bih isprika na frizuri i isprika na pidžami. Što da vam kažem. Pusa svima.